i da bez problema ispoštuju obaveze vjerske koji ovaj mjesec nas sastoji. Vama, gospodine predsjedniče i gradskom predsjedništvu, želim na početku čestitati kao novom rukovodstvu predsjedničkog doma i želim vam puno uspjeha u budućem radu. Svako da očekuje da se radi zakonodavne izvršne vlast u vremenu koje je pred nama bude uspješnija, jer nas čeka još dosta posla i teških odluka. Dakle, sa zadovoljstvom sam prihvatio inicijativu predsjedavajućeg uvaženog predsjednika Škaljića i ovo jedna informacija koju ćemo utvrditi presjek trenutnog stanja u Federaciji Bosne i Hercegovine, pri čemu sasvim izvjesno nisam se dotakao svih oblasti i vrlo je realno da ima stvari koje ne mogu da budu savršene u nekoj informaciji koja je ovdje trebna. Dakle, Vlada Federacije, nakon nešto više 17 mjeseci rada, nalazi se na prekretnici i tu ne mislim primarno samo na političke okolnosti u kojima trenutno funkcionišemo, već prije svega na činjenicu da smo došli do tačke kada svi zajedno moramo jasno iskazati svoje opredjeljenje. Od početka svog rada ja insistiram na tome da se sve stvari nazivaju pravim imenom i da se ni od jednog problema ne zatvaraju oči i ne bježi. To nas je u proteklom periodu dosta košta. Uprkos tome, i danas bih postupio isto. Sada sam uvjereniji nego ikada da je to bio jedini ispravan način, a prije svega odgovoran prema građanima. Puno bi bilo lakše da smo nastavili sa populističkom i neodgovornom politikom koja je ovoj vladi ostavila 100 miliona maraka dugova i brojne nerješene probleme. Tako nas je na početku mandata dočekalo dug od 58 miliona prema neratnim invalidima i moram da se neskrivenim zadovoljstvom istaći da je taj dug u potpunosti vraćen. Dočekao nas je dug od 47 miliona prema demobilisanim borcima koji je također u potpunosti vraćen. Upravo uz posljednju invalidninu vraćen je dio duga prema porodicama šehida, poginulih boraca i ratnih vojnih invalida, a u toku ove godine planirano je da pripadnicima ovih populacija bude vraćeno 9 miliona od ukupno 28 duga. Unatoč silnim problema, bez tranše od Međunarodnog humanitarnog fonda, bilo kakvog vanjskog finansiranja, uspjeli smo vratiti više od 100 miliona dugova. Na posljednjoj sjednici vlade usvojen je i parlament upućen zakon kojim se reguliše izmirenje duga od 180 miliona prema Fondu penzijskog i invalidskog osiguranja. Mogli smo mi nastaviti politiku gomilanja dugova i kupovine socijalnog mira koja nas je dovela na ivicu podlake. Odlučili smo se na drugačiji pristup koji kratkoročno nije popularan, ali koji dugoročno konačno treba dovesti do stabilizacije i početka toliko očekanog snažnijeg i jačeg razvoja. Upravo zato smo na prekretnici. Pred nama su odluke i zakoni čijim usvajanjima se definitivno treba stabilizirati stanje u Federaciji. Pozivam vas, poštovane kolegice i kolege, da nas podržite u tim namjerama te da na njih ne gledate kroz prizmu političke pripadnosti. Ukoliko budemo jedinstveni, lakše ćemo uraditi ono što građani od nas očekuju i što je još važnije, uradit ćemo to brže i efikasnije. Kao što znate, u proteklom periodu vođeni su završni razgovori sa predsjednicom Međunarodnog humanitarnog fonda oko zaključivanja novog stand-by aranžmana. Svjedoci smo da je proteklih mjeseci došlo do pogoršanja ekonomskih uslova, što se vidi kroz negativna kretanja makroekonomskih indikatora kako u našoj zemlji i regionu, tako i širom svijeta. Globalno usporavanje i striktni uslovi finansiranja dodatno opterećuju mogućnost rasta u Bosni i Hercegovini, gdje je u ovoj godini predviđen rast realnog društvenog proizvoda od tek nešto više od 0%, dok se za 2013. godinu predviđa rast od nekih 1%. Vodeći računa o ovome i implikacijama negativnih makroekonomskih kretanja, Vlada Federacije Bosne i Hercegovine poduzima sve neophodne mjere da uspostavi i održi fiskalnu stabilnost, a kao preduslov uspostavljanja i očuvanja makroekonomske stabilnosti. Svoje opredjeljenje ka fiskalnoj stabilnosti, odnosno
balansiranju prihodovne i rashodovne strane budžeta pokazali smo kako vlada, ali tako i vi, poštovani parlamentarci, usvajanjem budžeta za 2012. godinu. Budžet za ovu godinu skresao je sve pozicije tako da se visina rashoda vratila na nivo iz 2008. godine. U konspiranju budžeta za 2012. godinu pokazali smo maksimalnu opredeljenost ka razvoju sektora poljoprivrede, jer poticaj za ovu namjenu predstavlja jedinu stavku budžeta koja je uvećana sa 54,78 miliona maraka. Shvatili smo ozbiljnost situacije i pozicije u kojoj se nalaze naši poljoprivrednici, te smo u skladu sa mogućnostima povećali poticaj za poljoprivredu. Ogromni napori uloženi su u stabilizaciju namjenske industrije, koja je udvostručila proizvodnju i izvoz. Upravo radimo na potpisivanju i počinjanju radova na različitim trasama koridora 5C, te na obezbeđivanju stranih investitora za radove na našim energetskim postrojenjima. Već sada je izgradnja više kilometara autoceste nego je napravljena za proteklih 10 godina, a ukupne investicije u gradnju autocesta samo u ovoj godini iznosit će oko pola milijarde maraka. Prema onome što se sada gradi i što treba početi da se gradi u narednih nekoliko mjeseci, do 2014. godine Međugorje će biti povezano autocestom sa susjednom Hrvatskom, dok će autoput biti izgrađen od Tačina do Zenice, te na sjever od granice sa Hrvatskom Dođak. Uz usvajanje zakona o građenju autoceste na koridoru 5C u Domu naroda, otvaramo, a vi ste to već ovdje učinili, otvaramo mogućnost da ovu gradnju dodatno brzamo, ali to očito nekima ne odgovara zato što piraju usvajanje ovako bitnih zakona. Aktiviranjem gradnje dokazali smo da smo sposobni pokrenuti investicioni ciklus koji je godinama bio blokiran zbog političkih opstrukcija, iako je novac za gradnju bio osiguran. U tom kontekstu posebno ističem nastavak gradnje Sarajevske zaobilaznice, koja je bila u potpunosti obustavljena. Ovih dana bit će objavljen tender za odabir projektnog partnera za gradnju bloka 7 termoelektrane Tuzla, što predstavlja početak najveće posljeratne pojedinačne investicije u Bosni i Hercegovini. Sve ove investicije će uz efekat multiplikatora u srednjeročnom periodu donijeti značajne rezultate te podići nivo konkurentnosti naše privrede i otvaranja velikog broja novih radnih mjesta. No, sve ti rezultati ne stimulišu naš poslovni sektor, u značajnoj mjeri moramo se bazirati na kratkoročno rješavanje gorućih problema. Da bi odgovorile na taj izazov, institucije Bosne i Hercegovine, entitetske vlade i Centralna banka Bosne i Hercegovine izradile su ekonomski program usmjeren ka očuvanju makroekonomske stabilnosti i pružanju podrške održivom rastu u srednjoročnom periodu, te su se s istim programom obratili Međunarodnom monetarnom fondu. Svjesni smo da svako dodatno zaduživanje predstavlja dodatno opterećenje, no novi aranžman sa MMF-om nije rezultat ničijeg hira, želje ili isključivo cilja, već se to nametnulo kao jedino logički prihvatljivo rješenje. Moramo voditi računa da kompletan dug prema MMF-u po ranijem aranžmanu mora biti vraćan u naredne dvije godine. Radi se o iznosu koji prelazi 517 miliona konvertibilnih maraka samo za budžet Federacije Bosne i Hercegovine. U posljednjem kvartalu ove godine vraćamo 43 miliona, sljedeće godine 211, a 2014. čak 263 miliona. Samo prema MMF-u već postalo vanjskog duga. Usaglašeno pismo namjere koje je upućeno u Washingtonu na pregled u suštini obuhvata sve ono što je već trebalo biti ispunjeno, ali i mjere koje smo već implementirali sa pozitivnim rezultatima kao i strukturalne odrednice koje moramo implementirati u periodu koji dolazi. Što se Federacije Bosne i Hercegovine tiče, one najosjetljivije stvari koje se tiču smanjenja plaća i naknada koje nemaju karakter plaća ne moramo dodatno provoditi. Teret koji smo zajedno sa svojim socijalnim partnerima, prvenstveno sindikatom, podnijeli na početku ove godine, dao je pozitivne rezultate, će se od nas za tu namjenu ne traže dodatne uštede. Postigli smo i pomak u pregovorima sa sindikatom službenika i namještenika u pogledu izmirivanja obaveza proisteklih iz službi po zakonu uštedama. Također, nikakvi novi uvjeti nisu postavljeni kada su u pitanju primanja porodica šehida, poginulih boraca, ratnih vojnih invalida i nosilaca najviših ratnih priznanja. Da budem sasvim jasan, nikakve dodatne uštede u vezi sa plaćama, naknadama i invalidninama se ne traži.
rezultat je to prije svega odgovorne politike koju smo vodili u proteklih 17 mjeseci i restriktivnog budžeta koji smo usvojili ove godine. Misija MMF naročito je pozdravila sva naša nastojanja da uvedemo red u oblasti boračko-invalidske zaštite kroz ubrzano provođenje revizije korištenja ovih prava. Ovdje svakako očekujemo podršku i parlamenta. Revizija korisnika boračkih naknada koju odlučno i hrabro provodi ministar treba jednom za sva vremena staviti tačku na ovu priču. Oni koji neosnovano primaju boračke naknade moraju biti izbačeni iz prava, ne samo zbog ušteda, već prije svega i iznad svega zbog onih istinskih boraca kojima ta prava pripada. Predstavnici MMF-a pozdravili su naše opredeljenje da oblast povoljnijeg penzionisanja u cijelosti uredi novim zakonom o povoljnijem penzionisanju koji će krajem oktobra biti upućen u parlamentarnu proceduru. Također smo se obavezali da ćemo do kraja godine usvojiti dokument strategije reforme penziono-invalidskog osiguranja. Misija MMF-a je insistirala na vraćanju poticaja za poljoprivredu na nivo izvršenja budžeta za 2011. godinu, no uspjeli smo u tim pregovorima izboriti da ovaj poticaj umanjimo pod navodnicima samo za 10 miliona, te da istom rebalansu koji će se uskoro naći pred vama iznosi 68,4 miliona, što je povećanje od nekih 26% u odnosu na 2011. godinu. Učinit ćemo dodatne napore da ovu razliku osiguramo kroz druge izvore, prije svega kroz povoljnije kredite razmjene banke. Što se samog pisma namjere i eventualnog novog stand-by aranžmana tiče, bitno je još istaći da je vrijednost kompletnog aranžmana 338,20 miliona SDR-ova, odnosno to je ekvivalent negdje oko 800 miliona konvertibilnih maraka. Omjer raspodjele je 2/3 naspram 1/3 u korist federacije. Aranžman bi trajao 2 godine uz mogućnost produženja od još godinu dana, vodeći računa o mogućnostima i dinamici otplate. Eventualni aranžman također uključava i sredstva makroekonomske pomoći Europske komisije u iznosu od oko 117 miliona maraka, čiju smo prvu tranšu i planirali u budžetu za 2012. godinu. Prvobitno planiran iznos dugoročnih obveznica od 260 miliona maraka će biti reduciran za 100 miliona, jer ta sredstva će nam biti obezbijeđena od strane MMF-a, naravno ukoliko dođe do sklapanja stand-by aranžmana. Sredstva MMF-a predstavljaju najpovoljnija kreditna sredstva, jer kamatna stopa ne prelazi 1,5%, tako da bi smanjenjem iznosa emitovanih obveznica smanjili pritisak na likvidnost bankarskog sektora. Ukoliko dođe do sklapanja novog aranžmana, Federaciji Bosne i Hercegovine pripada oko 530 miliona konvertibilnih maraka, što je dovoljno za servisiranje duga prema MMF-u u narednom periodu. Dakle, nismo tražili dodatna sredstva za potrošnju, jer vjerujemo da će sve mjere koje poduzimamo i koje planiramo poduzeti u narednom periodu voditi stimulisanju ekonomije, odnosno povećanju ekonomskog rasta. Što se tiče mjera fiskalne politike, uskoro očekujemo da se pred vama nađe novi zakon o porezu na dohodak koji će uvesti dodatne novine u sferu politike direktnih poreza. Ove mjere nisu prvenstveno dizajnirane da daju neki značajniji fiskalni efekat budžetima, već da raspodjelu dohodka učine malo ravnomjernijom, a u cilju zaštite najugroženijih kategorija da stimulišu kako štednju, tako i potrošnju. Namjera je ili podići nivo štednje građana što bi stimulisalo banke da snize kamatne stope na kredite, ili bismo kroz povećanu potrošnju ili alternativne načine ulaganja stimulisali poslovni ciklus. Uvažene zastupnice i zastupnici, osim mjera usmjerenih ka ekonomskoj stabilizaciji, povećanju institucija, otvaranju novih radnih mjesta, u skladu sa sporazumom koji je napravljen od stranaka nove parlamentarne većine, pred nama je odlučno opredeljenje da nastavimo započete reforme u oblasti vladavine prava. Tu smo također na prekretnici. Predstavnički dom parlamenta već je podržao nacrt zakona o oduzimanju imovinske koristi stečene krivičnim djelom i prekršajem, a očekujem da to veoma brzo učini dom naroda kako bismo mogli krenuti u javnu raspravu. Kako smo tada najavili, to je bio samo prvi iz seta zakona koji će uslijediti.
Zadovoljstvo mi je da vam mogu poručiti kako je završen i prednacrt zakona o suzbijanju korupcije i organiziranog kriminala u Federaciji Bosne i Hercegovine, koji će veoma brzo biti pripremljen, razmatran od strane klubova, vlade i upućen dalje u parlamentarnu proceduru. Ovim zakonom predviđena je uspostava posebnog odjela federalnog tužilaštva i posebnog odjela Vrhovnog suda koji bi bili nadležni za procesuiranje krivičnih djela organiziranog kriminala i korupcije za cijelo područje federacije. Zakon predviđa niz snažnijih ovlasti tužilaca u odnosu na postojeće stanje. Očekujem da ovaj zakon omogući efikasni obračun sa organiziranim kriminalom i da povrati povjerenje građana u snagu pravne države. Građani od pravosudnih organa očekuju započinjanje odlučnijeg procesuiranja odgovornih za kriminal, koji je našu privredu i kompletnu državu bacio na koljena, a hiljade ljudi ostavio na ulici. Vjerujte da svi radnici uništenih i opljačkanih firma, od Krivaje, Konjuka, Vranjice, Hidrogradnje, Ferroelektra, pa sve, evo danas do Bosne Rijeka, od mene na sastancima uvijek traže isto. Uhapsite one koji su nas doveli u ovaj položaj i zaustavite bogaćenje pojedinaca preko leđa radnika. Nažalost, ili na sreću, kako ga gledate, to nije u nadležnosti vlade, stoga i sa ovog mjesta ohrabrujem naše pravosuđe, naše tužioce, naše sudije i našu policiju da odgovore na ove vapaje opljačkanog naroda i počnu donositi toliko čekanu pravdu. U toj borbi imat će podršku mene, vlade koje bude na čelu, a siguran sam i parlamentarne većine i poslanika u parlamentu federacije. Nakon zakona o suzbijanju korupcije i organiziranog kriminala kojeg smo završili, na redu je zakon o zaštiti prijavitelja korupcije. Tu nećemo stati jer se već pripremaju zakone o zaštiti ugroženih svjedoka, što ćemo pokušati realizirati u suradnji sa institucijama Bosne i Hercegovine, kao i zakoni koji će osigurati nezastarijevanje krivičnih djela korupcije i organiziranog kriminala. Razmišljamo i o izmjenama krivičnog zakona i pooštravanju kaznene politike za određena krivična djela. Poštovane zastupnice i zastupnici, nadam se da ćemo vrlo skoro imati priliku da sastavimo novu vladu koja ćete dati podršku u ovim aktivnosti. Svi zakoni i veliki broj odluka koje najavljujemo u konačnici su vaše vlasništvo i vi ste ti koji će dati konačni sud do njega. Vjerujem da ćemo imati podršku za njihovo usvajanje kako bi mogli u što kraćem roku pristupiti njihovo realiziranje. Na taj način ćemo otvoriti vrata ne samo ekonomskom oporavku, već i stvaranju pravednijeg društva. Sve to građani Federacije zaslužuju, ali Boga mi očekuju od nas da uradimo. Ja vam se zahvaljujem na pažnji, gospodine predsjedniče.